Ove nedelje počelo je posljednje ovogodišnje redovno očitavanje vodomera korisnika usluga javnokomunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija u Zrenjaninu, Ečki, Knićaninu, Čenti, Banatskom Despotovcu i Melencima. U novembru će očitavanje vodomera početi i u preostalim naseljenim mestima. Korisnici su u obavezi da omoguće pristup vodomeru i očitavanje istog, da istaknu obaveštenje o stanju vodomera na vidnom mestu ili da prijave stanje vodomera vodovodu i kanalizaciji. Prema odluci Skupštine grada Zrenjanina, vodomeri se fizičkim licima, znači korisnicima koji žive u objektima individualnog stanovanja, očitavaju dva puta godišnje, odnosno jednom u šest meseci, dok se pravnim licima, odnosno korisnicima u objektima kolektivnog stanovanja i preduzećima vodomeri očitavaju svakog meseca. Ove nedelje počelo je poslednje ovogodišnje redovno očitavanje vodomera korisnika usluga vodovode i kanalizacije u Zrenjaninu i pet naseljenih mesta, Ečki, Knićanin, u Čenti, Banatskom Despotovcu i Melencima, i trajeće do 25. oktobra, kada će doći do privremenog prekida očitavanja zbog podele oktobarskih računa. 10. novembra očitavanje će biti nastavljeno i trajeće do 25. u mesecu, i ta dinamika očitavanja primjenit će se i u decembru mesecu, odnosno do završetka očitavanja vodomera. U novembru mesecu počet će očitavanje vodomera korisnika i u preostalim naseljenim mestima, a o rasporedu očitavanja korisnici će blagovremeno biti obavešteni. Ekipe vodovoda i kanalizacije bit će na terenu svakog dana od 8 do 14 časova. Korisnici su u obavezi da omoguće pristup vodomerima, odnosno da sa poklopaca šahtova i samih šahtova uklone sve ono što bi otežalo ili onemogućilo očitavanje vodomera. Kod korisnika koji ne budu kod kuće prilikom dolaska čitača ili gde nije moguće očitati vodomer, bit će ostavljeno pismeno obaveštenje o poseti sa brojima telefona na koje mogu da jave stanje svojih vodomera. Pošto je u pitanju poslednje ovogodišnje redovno očitavanje vodomera, na osnovu kog će se formirati akontacije za mesečna zaduženja tokom zimskog perioda kada neće biti očitavanja, apelujemo na korisnike da postupe po primljenom obaveštenju i jave stanje svojih vodomera. Obaveštenje o stanju vodomera, ukoliko u narednom periodu nisu kod kuće, korisnici mogu ostaviti na vidnom mestu na svojim objektima, dakle na kapi ili prozoru, kako bi ih čitači evidentirali. I dalje postoji mogućnost za sve one korisnike koji žele da sami jave stanje svojih vodomera, to mogu učiniti u periodu od 20. do 25. u mesecu, tokom cijele godine, i to na jedan od tri načina: telefonom svakog radnog dana od 7.30 do 13.30 časova na brojeve 535773 ili 530344, slanje SMS poruke na broj 064-811-6099 ili slanje maila na mail adresu služba.ocitavanja@vikzr.rs. Prilikom poziva u SMS poruci ili mailu potrebno je da korisnik navede ime i prezime, adresu stanovanja kao i stanje vodomera.